Danas je u Staroj Pazovi održana 37. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Od 53 odbornika bilo je prisutno 43, pred kojima se nalazila 21 tačka dnevnog reda. Većinom glasova su usvojene sve tačke dnevnog reda, između ostalih i rebalansi finansijskih planova svih 10 mesnih zajednica u opštini Stara Pazova za 2023. godinu. Donete su odluke o rebalansu finansijskih planova naših javnih ustanova, preduzeća, kao što su Narodna biblioteka Dositej Obradović Stara Pazova, Centar za kulturu Stara Pazova, zatim Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović i Stare Pazove i ostale naravno ustanove koje se nalaze na teritoriji naše opštine. Osim toga, izglasali smo i nove članove, odnosno novog člana upravnog i nadzornog odbora turističke organizacije opštine Stara Pazova. Na današnjoj sednici takođe je izglasan početak likvidacionog postupka opštinske stambene agencije Stara Pazova. Kod poslednje tačke odborničkih pitanja i odgovora, pored pohvale rada železničkih stanica u našoj opštini, izrečene su primedbe vezane za infrastrukturu vodovoda i kanalizacije u Novoj Pazovi. Takođe, bilo je primedbi i na manjak medicinskog osoblja u domovima zdravlja u Novoj i Staroj Pazovi, na šta je direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, doktorka Svetlana Dudić, odgovorila da je samo u poslednjih godinu dana za stalno zaposleno 47 mladih lekara i ostalog medicinskog osoblja.